Karadžić je zatražio uvažavanje sporazuma koji je, kako tvrdi, sklopio sa Richardom Holbrookom. U suprotnom zahtijeva da optužnica bude povučena i revidirana jer smatra da u njoj ima mnogo materijala koji nije relevantan za dokazivanje njegove odgovornosti. Zahtjev Hrvata i muslimana za priznavanjem nezavisnosti Bosne i Hercegovine bez saglasnosti Srba Karadžić je nazvao ustavnim pučem. Da bi dokazao opasnost u kojoj se našao srpski narod, podsjetio je na ulazak oružanih snaga Hrvatske u Bosanski Brod, pokolj Srba u Sijekovcu i ubistvo srpskog svata na Sarajevskoj Baščaršiji. I već je sljedećeg dana on na televiziji kao junak. I on kaže: pucao sam šta on ima da nosi srpsku zastavu. A srpske zastave se nosile i za vreme Turaka na svadbama. To je jednostavno crkvena, to nije bila nacionalna, nego crkvena zastava sa krstom na sebi, tako dalje. Sarajevo je bilo podijeljeno, a ne grad pod opsadom, rekao je Karadžić, navodeći da je muslimansko rukovodstvo zloupotrebljavalo bolnice, škole i vrtiće u vojne svrhe. I ako bi sa krova, ravno krova, recimo te zgrade ili bilo odakle, pucali po nama, pa mi uzvratili vatru, oni bi to prikazali kao neselektivno granatiranje grada od strane srpske vojske. Zaključuje da je upravo ratnim lukavstvom politika SDA nastojala da privuče stranu intervenciju u BiH. U nastavku procesa Karadžić će tražiti detaljnu istragu o broju stradalih u Srebrenici. Iako je bilo dogovoreno da zajedno sa civilima Srebrenicu napuste i vojnici, to se nije desilo, rekao je Karadžić. Vojska nije poslušala civilnu vlast, odmetnula se u šume da se bori, a civile nije srpska vojska izvela iz kuća, nego ih je izvele su ih Ujedinjene nacije. Imamo ovdje dokaze i svedoka muslimanskih da su polazeći od sela, ne i same Srebrenice, polazeći iz sela išli sa planom i sa namjerom da muškarci se pridruže jedinici za proboj prema Tuzli, a civili da idu u Potočare, da ih Ujedinjene nacije prebace u Kladanj i u teritoriju pod muslimanskom kontrolom. Karadžić je osporio tvrdnje tužilaštva o planiranim deportacijama stanovništva, rekavši da su Srbi bježali sa vjekovnih ognjišta, a muslimani organizovano odlazili sa teritorije pod srpskom kontrolom. Delegacija Vlade Republike Srpske, koju predvodi premijer Milorad Dodik, nalazi se u trodnevnoj posjeti Rusiji, gdje su predviđeni razgovori sa privrednicima i visokim državnim zvaničnicima, predstavnikom ruskog predsjednika Gregorijem Poltavčenkom i ministrom inostranih poslova Sergejom Lavrovim. Na direktnoj telefonskoj liniji je premijer Dodik. Gospodine Dodik, sutra bi trebalo da bude otvoreno i predstavništvo Vlade Republike Srpske u Moskvi. Da, otvaramo predstavništvo Vlade Republike Srpske ovdje u Moskvi. Za razliku od ranijega nedefinisanog statusa, sada imamo status zvaničnog predstavništva odobreno od strane ruske vlasti za taj nivo organizacije. I sutra ćemo biti u prilici da ugostimo jedan značajniji broj ljudi iz ruskog javnog života i privrede na otvaranju tih kancelarija. Inače, u toku dana ću se sresti sa ministrom inostranih poslova Lavrovim i nastaviti dijalog o važnim pitanjima koji smo već u kontinuitetu vodimo na nekoliko različitih u različitom vremenu. Gospodine Dodik, hvala na javljanju.